Prostor današnje Bosne i Hercegovine predstavlja večnu polemiku oko pitanja kome on zaista pripada. Na to pitanje najbolje je dao odgovor Jovan Dučić. Bosna pripada onom koji za nju umirao na turskom kocu i austrijskom konopcu. Jasno je šta je Dučić hteo da kaže. I kad pogledamo istorijski, Bosna pripada srpskom narodu, što ne isključuje današnji život Bošnjaka i Hrvata u njoj. Samo jasno rezonujemo i sagledavamo istorijske podatke koji nesumnjivo potvrđuju ovu tezu. Ovo govorimo jer postoji određen broj ljudi koji će ovaj video možda pogrešno da protumači. Mi se borimo za istinu, a ona nema alternativu. Nećemo puno o istoriji same Bosne, jer to nije tema ovog klipa, ali moramo pomenuti sljedeće. Još od srednjeg veka Bosnom vladala je srpska dinastija Kotromanjić, koja je sebe zvala naslednicima srpske krune Nemanjića, što je sama potvrda gore navedenog. Dolaskom Osmanlija, ceo Balkan pa i Bosna pada u ropstvo. Onda se dešava dobro poznata islamizacija koja je najveći zamah imala upravo u Bosni. Nakon tog perioda Bosna prolazi i kroz okupaciju Austro-Ugarske, gde su zločini koji su tada vršeni doveli do Sarajevskog atentata i Prvog svjetskog rata, a kasnije i Drugog svjetskog rata, kada je NDH počinila monstruozni genocid ubivši više od 500.000 ljudi, najviše Srba. Ali da se vratimo u period raspada SFRJ, konkretno za nas bitno u 1992. godinu, kada u sebičnu avanturu kreće tada samoprozvani vođa bosanskih muslimana Ali Izetbegović. I možda nećemo više da ostanemo u Jugoslaviji. To večeras govorim ovdje. Jugoslaviju kakvu hoće gospodin Karadžić više niko neće. Neće više niko možda osim srpskog. Nakon održanog referenduma za nezavisnost Bosne i Hercegovine, koji su sprovele muslimanska stranka SDA i hrvatski HDZ, koji uopšte nije bio legitiman imajući u vidu da većinski narod, odnosno srpski narod, nije učestvovao, odnosno da je bojkotovao taj referendum. Nelegalno proglašenje nezavisnosti BiH označuje početak sukoba. Srpski narod je još ranije odlučio da će da ostane u Jugoslaviji, te je 9. januara osnovao Srpsku republiku Bosnu i Hercegovinu kako bi se osigurao i zaštitio teritoriju i sebe. Da se pristupi formiranju Republike Srpske Bosne i Hercegovine, na zasjedanju održanog 9. januara 1992. godine donosi deklaraciju o proglašenju Republike Srpskog naroda Bosne i Hercegovine. Prvi metak u krvavom ratu ispalio je muslimanski terorista Ramiz Delalić Ćelo, kada je na srpskoj svadbi u Sarajevu ubio mladoženjenog oca Nikolu Gardovića. Srbi su nakon ovog događaja podizali barikade po Bosni i Hercegovini. Gradovi su krenuli da se dele, a hrvatsko-muslimanske snage krenule su zastrašivanje i progon Srba za uzimanje Bosanskog Broda. Do početka aprila 1992. godine rat se proširio na celu teritoriju Bosne i Hercegovine. Pošto je međunarodna zajednica priznala nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, Srbi proglašavaju nezavisnost Srpske republike Bosne i Hercegovine 7. aprila, a nakon što je srpska vojska zauzela istočne opštine Bosne i Hercegovine, kreće jedna od najbitnijih operacija u ovom ratu, operacija Koridor 92. Usled tragedije kada je 12 beba izgubilo život u Banjalučkoj bolnici usled nedostatka kiseonika, Srbi bivaju primorani da vrate život zapadu Republike Srpske, tako što će napraviti proboj koridora koji je bio presečen kada su hrvatske snage zauzele Derventu i Modriču, da se srpske teritorije ponovo spoje, što je i učinjeno do 6. oktobra 1992. godine. Nastavak rata nije doneo mnogo novina. Srpske snage držale su 70% teritorije, dok su ostatak delile muslimanske i hrvatske snage. Ipak, stvaranje naše prekodrinske države nije bilo ni malo lako. Pored konstantnih zločina i pokolja od strane muslimansko-hrvatske strane, Srbi su bili izloženi konstantnim pritiscima s polja, te i NATO bombama, satanizacijom kroz medije, a također i sankcijama od strane Savezne Republike Jugoslavije, koje su nastale kao odgovor na odbijanje Vencovenovog plana. Nakon što je UN proglasio Srebrenicu za zaštićenu zonu, ta zona je morala da se demilitarizuje i da njenom teritorijom upravlja upravo UN. Međutim, to se nije dogodilo. Protok oružja za muslimanske teroriste je nastavljen, te su oni izvršili pokolj srpskih civila po selima oko Srebrenice i Bratunca,
ubivši preko 3000 ljudi, najviše žena, dece i staraca. Reakcija srpske vojske bila je teška, ali opet ne onakva kako slušamo svaki dan. Ulaskom srpske vojske u Srebrenicu izvršeno je raseljavanje stanovništva. Stariji, deca, žene, a i neki vojno sposobni poslati su na slobodnu teritoriju. Međutim, srpska vojska nije imala milosti za teroriste, od kojih je deo stradao u proboju ka Tuzli, a drugi streljan u ratnom zarobljeništvu. To što se dogodilo ratnim zarobljenicima je nesumnjivo zločin. Tačan broj se ne zna, ali se smatra da je stradalo od 1500 do 2000 vojnika. Potez koji nam sigurno nije trebao, ali koji nikada ne može da se nazove genocidom, kao što to danas pokušavaju da interpretiraju sa zapada i iz Sarajeva. Srebrenica je sigurno bila zamka za Srbe, da bi se nakon rata postavili temelji za rušenje Republike Srpske, što nikada ne sme da se dopusti. Nakon pada Republike Srpske Krajine i progona u zločinačkoj akciji Oluja, kraj rata se mogao videti, ali on je trajao sve do novembra 1995. godine, kada je u Dejtonu potpisan mirovni sporazum. Stradanje i muku kroz koju je prošao srpski narod tokom rata u Bosni i Hercegovini niko nije odvideo. Srpske žrtve nisu bile bitne. Samo zahvaljujući odlučnom srpskom narodu, mladićima koji su za nešto više od 3 godine rata ostavljali kosti po celoj teritoriji, nije ponovljen genocid iz Drugog svjetskog rata. Za zločine u masovnim pokoljima srpskih civila niko nije odgovarao, dok sa druge strane, na osnovu laži pokušavaju da optuže Republiku Srpsku za genocid. Republika Srpska je zaostavština i kruna ne samo rata 90-ih, nego i vekovne srpske borbe za slobodu u Bosni i Hercegovini, a naša je dužnost da se borimo za njen opstanak.